Isa alejhisselam, odnosno Isus, drugi dio. Mesih Isa alejhisselam, sin Merjemin, neka je Allahova milost na njega, navrši 3 decenije zemaljskog života i Allahovom milošću bi poslan kao njegov poslanik i kao riječ i duh od njega Benu Israilu, odnosno Jevrejima, Israelčanima, da ih uputi i izliječi njihova srca od grijeha, licemjerstva i materializma. Da bi Mesih Isa, sin Merjemin, mogao biti očigledno prepoznat kao istinski Allahov poslanik, voljom milostivog su mu date velike muđize, čuda. Mogao je da oživljava mrtve, vraća vid slijepima i zdravlje gubavima. Mogao je da od blata napravi pticu i da govori ljudima o tome gdje im se nalaze skrivene dragocjenosti koje su oni brižljivo pohranjivali na tajnim mjestima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: O Isa, sine Merjemin, sjeti se blagodati moje prema tebi i majci tvojoj, kad sam te Džibrilom pomogao, pa si s ljudima u bešici i kao odrastao čovjek razgovarao. I kad sam te pismenosti i mudrosti i Tevratu i Inđilu naučio. I kad si voljom mojom od blata nešto poput ptice napravio i u nju udahnuo, i kad je ona voljom mojom postala ptica. I kad si voljom mojom od rođenja slijepog i gubavca izliječio. I kad si voljom mojom mrtve dizao. I kad sam od tebe sinove Israilove odbio, kad si im ti jasne dokaze donio, pa su oni među njima koji nisu vjerovali rekli: ovo nije ništa drugo do prava vrađbina. Sura El Maide, 110. ajet. Sva ta čuda su bili sasvim jasni i očigledni Allahovi znakovi i dokazi istinitosti Isaovih alejselam riječi, ali su mnogi među Israelčanima i pored svega toga ostali gluhi na njegove poruke. Dočekali su Isa alejselam, koji je jasno ukazivao na njihove grijehe i nevaljalštine i upućivao im jasna uputstva kako da se izliječe i poprave i da tako steknu Allahovo zadovoljstvo i spas na ahiretu, a i zadrže svoje zemaljske ugodnosti. Tvrdoća i teška bolest njihovih srca vidjela se i u tome što oni, iako su vidjeli jasne i nedvosmislene znakove i znamenja da je Isa alejselam Allahov poslanik i miljenik koji mora da se slijedi, nisu htjeli da obuzdaju vlastitu oholost i uobraženost, pa su odbijali ovu Allahovu milost i šansu za izlječenje i spas i postupali upravo suprotno onome kako su trebali da postupaju. Umjesto da vole, slušaju i slijede Isa alejselam i narodu u tom smislu govore, oni su mrzili Isa alejselam i narod odvraćali od njega. Pošto su njegove muđize bile vidljive i opšte poznate, nisu ih mogli zanemarivati, pa su ih prikazivali kao sihr i vrađbine. Allahu se utičemo od ovih laži, prljavština i izopačenosti. I ovdje se, nažalost, potvrdila stara mudrost koja kaže: kakav narod, takva mu i vlast. Pa je većina Israelčana stajala u svoje vjerske predvodnike i odbijala da prihvati Isa alejselam. Naravno, Allahovom milošću bio je među Israelčanima jedan broj čestitih ljudi čija srca, očišćena i ozdravljena njihovom iskrenom vjerom,
jasno prepoznaše Allahovog poslanika. Neki od njih su zanemarili sve drugo u svojim životima i potpuno se posvetili druženju sa Isaom alejhiselam i primanju njegovih pouka. Oni su poznati pod imenom Havarijuni, apostoli. Slijedili su Isa alejhiselam po Judeji, Samariji, Galileji, svuda kuda je on išao na svom putu pozivanja ka Allahu. Zajedno sa njim su noćijevali i osvitali. Zajedno sa njim na Allahovom putu trpili vrućinu, napor, glad, žeđ, uvrede nevjernika i sve ostalo. A kad se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: ko će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše Havarijuni, mi ćemo biti pomagači Allahove vjere. Mi u Allaha vjerujemo, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. Gospodaru naš, mi u ono što ti objavljuješ vjerujemo i mi poslanika slijedimo, zato nas upiši među vjernike. Sura Alu Imran, 52. i 53. ajet. Narednih, kako se prenosi, 3 godine, Isa alejhiselam je zajedno sa Havarijunima prolazio sva područja gdje su živjeli Benu Israil, od Galileje na sjeveru do Judeje na jugu. Gdje god je boravio, on je pozivao na Allahov put, poučavao ispravnom tumačenju i praktikovanju Tevrata, Zebura i Inđila, donosio radosne vijesti o ahiretskoj nagradi, ali i dunjalučkoj pomoći iskrenim vjernicima, donosio opomene o Allahovoj kazni onima koji leđa okrenu i ustrajni u grijehu ostanu. Njegove riječi su itekako uticale na ljudska srca. Kod jednih su razvijale najljepše osjećaje i davale plemenite plodove, dok su druga od prljavštine već otvrdnula, srca primala njegove riječi sa još izraženijom mržnjom. On je muđize koje mu je gospodar njegov podario pokazivao svugdje gdje je to bilo potrebno i gdje je to moglo da poluči neko dobro ili da učini da se neka srca probude iz gafleta. U više navrata je Allahovom dozvolom oživljavao tek umrle osobe, vraćao vid slijepcima, oživljavao gubave, oduzete, opsjehrene i bolesne. Zna se da je od blata Allahovom dozvolom pticu napravio, a prenosi se također i da je Allahovom dozvolom hranio i pojio veliki broj ljudi sa malim količinama hrane i vode. Hodao po vodi Galilejskog jezera, zaustavio oluju na istom jezeru, zaustavio sunce iznad Jerusalema i Judeje u vremenu od 12 sati, na jednoj svadbi pretvorio vodu u vino. Vezano za ovaj period Isaovog alejhiselam života, potrebno je još da spomenemo jedan veoma značajan događaj, još jednu njegovu veličanstvenu muđizu. A kad učenici rekoše: O Isa, sine Merjemin, može li nam gospodar tvoj trpezu s neba spustiti? On reče: bojte se Allaha ako ste vjernici. Mi želimo, rekoše oni, da s nje jedemo i da naša srca budu smirena i da se uvjerimo da si nam istinu govorio i da o njoj budemo svjedoci. Isa, sin Merjemin, reče: O Allahu, gospodaru naš, spusti nam s neba trpezu, da nam bude blagdan, i prvima od nas i onima kasnijim, i čudo tvoje, i nahrani nas, a ti si
hranitelj najbolji. Ja ću vam je spustiti, reče Allah, ali ću one među vama koji i poslije ne budu vjerovali kazniti kaznom kakvom nikoga na svijetu neću kazniti. Sura El-Maide od 112. do 115. ajeta. Trpeza je tada spuštena s neba, na očevid svih prisutnih, i prenosi se da su svi iz nje jeli. Iz navedenih ajeta vidimo da su i havarijuni, iako su stalno bili u društvu Mesiha Isa alejhiselam i konstantno bili svjedoci njegovih velikih muđiza, ipak imali izvjesne trenutke slabosti, pa im je bilo potrebno da im se smire srca u još jednom očiglednom Allahovom dokazu.